12,5 hiljada zaposlenih u oblasti rudarstva i energetike na području Federacije Bosne i Hercegovine čini kičmu energetskog sektora, a kolektivni ugovor jedan je od najznačajnijih akata u oblasti rudarstva i omogućit će dalju egzistenciju rudarstva i energetike. Granski ugovor koji su predstavnici sindikata potpisali sa predstavnicima Federalnog ministarstva industrije, energetike i rudarstva, između ostalog podrazumijeva povećanje minimalne satnice na 2,40, naknadu za rad u vrijeme državnih praznika, rad noću i rad u varijantnom sistemu. Zatim je važno pomenuti da je znači 8-časovno radno vrijeme 40 sati, zatim je važno isto pomenuti da je nađen modus između onih koji rade i onih koji ne rade. Naime, ovaj kolektivni ugovor u potpunosti stimuliše proizvodni rad. Zaključenim ugovorom zadovoljni su i u federalnoj vladi, čiji će prioritet, kako je rečeno, biti modernizacija rudnika i to ulaganjem 300 miliona konvertibilnih maraka u narednom periodu. Osim toga, vlada Federacije Bosne i Hercegovine će u okviru reforme radnog zakonodavstva razmatrati zakon o zaštiti na radu, koji u bitnom dijelu reguliše upravo ona pitanja koja se nalaze u kolektivnom ugovoru. Došao sam da dam podršku, da kažem da zaista vlada iskreno misli da ono što vlada planira i što je obećala da će se to realizovati. Standard rudara, pitanje sigurnosti rudnika, sve su to pitanja koja čine sastavni dio kolektivnog ugovora. Iako nije u njenoj direktnoj nadležnosti, vlada Tuzlanskog kantona pratila je dešavanja oko potpisivanja granskog kolektivnog ugovora. Ja očekujem evo da se time stvore preduslovi da se dvije stvari realiziraju u oblasti rudarstva, to je modernizacija rudnika čime će se stvoriti humaniji uslovi za rad u rudnicima i da se popravi standard rudara. Granski kolektivni ugovor potpisan je na godinu dana kako bi se procijenilo ima li odgovarajućih manjkavosti koje će se, ukoliko eventualno budu uočene, otkloniti odgovarajućim aneksima.